Vila Filadelfija, Ive Lule Ribara 7, Zrenjanin. Locirana u centru grada Zrenjanina, veoma pristupačna sa glavnih magistralnih puteva, Vila Filadelfija predstavlja smeštaj koji je oduvek nedostajao gradu na Begeju. Po veoma pristupačnim cenama, Vila Filadelfija nudi smeštaj u 6 jednokrevetnih, dvokrevetnih i trokrevetnih soba. U sklopu Vile Filadelfije takođe se nalazi i konferenciona sala, pogodna za sastanke, predavanja i konferencije. U cenu smeštaja su uključeni kontinentalni doručak, bežični internet i kablovska televizija. Rezervacije možete napraviti lično, preko telefona ili preko našeg web sajta. Vila Filadelfija, Ive Lole Ribara 7, Zrenjanin. Stonoteniseri Banata iz Zrenjanina u svojoj hali Madison savladali su ekipu subotičkog Spartaka rezultatom 4-2. Aktuelni šampion Banat očigledno je već u glavama bio na kvalifikacijama za Ligu šampiona u Luksemburgu, pa je pomalo opušteno ušao u meč sa Subotičanima, koji su svoju šansu tražili u zanimljivoj postavci ekipe. Samo zahvaljujući suvom kvalitetu, ekipa iz grada na Begeju uspela je da nastavi niz i da posle 23 pobede, 22 u prošloj sezoni, započne triumfalno ovu sezonu. U prvom duelu Gordić je dobio Halasa sa 3-1, 11-3, 7-11, 11-9, 11-5 i dobro otvorio ovaj duel. Još ubedljiviji je bio Nađ Nemedi, koji je rutinski u tri seta, 11-8, 11-9 i 11-7, dobio Takarića. Nastavak ovog meča donio je malo drame. Poraz Majstorovića od nezgodnog Kostadinovića 0-3, 6-11, 8-11 i 8-11 vratio je Subotičane u život, a triumf Takarića 3-0, 11-6, 12-10 i 11-6 nad favorizovanim Radonjićem bio je prvoklasno iznenađenje. Rezultat je tada bio poravnat na 2-2. Kada je bilo najpotrebnije, Ilija Majstorović odigrao je na vrhunskom nivou i nije dozvolio Halasu da se razmaše. Pobeda rezultatom 3-1, 11-5, 8-11, 11-8, 11-9 za povratak šampiona na pravi kolosek. Čast i privilegiju da završi ovaj duel vojvođanski superligaš imao je Nađ Nemedi, koji je sa stola počistio sa ubedljivih 3-0 Kostadinovića, 11-6, 11-5, 12-10 i doneo prve bodove ekipi Banat. Pa jeste ovo prvo kolo, sve do Šonimir Radonjić, novi igrač, nova atmosfera, moramo malo da naviknemo. Možda i neočekivan ovaj 4-2, on je malo slabi odigao, ali brzo će se on, mislim da brzo će se on ukopiti kod nas. Eto, ja sam odigrao dve, dobro sam zadovoljan sam igrom i sa Ilijom i sa Uroš isto dobro odigrao. Prvo vam kažem, očekivao sam težak meč, nismo igrali još od play-offa, znači to je prošlo je 3 mjeseca, već momci su... U prvom treningu već mjesec i pol dana, još to nije neka forma takmičarska, ali važno su 3 bode.